Hi folk, danas ćete se nama naučiti kako da napravite crumb cake. Za pravljanje crumb cake-a nam je potrebna jedna šolja šećera, dva jajeta, jedna polovina butera, jedna kašičica vanilin ekstrata, jedna cijela i jedna polovina šolje brašna i jedna šolja mlijeka. Šolju šećera sipat ćemo u činiju i na to ćemo dodati i jednu polovinu otopljenog butera. Mešat ćemo ovu smešu dok se ona ne sjedini. U nju dodajemo dva jaja. Prvo i onda još jedno. Nakon toga mešamo dok se smeša ne sjedini. U smešu dodajemo jednu šolju mlijeka, jednu cijelu i jednu polovinu šolju brašna i vanilinog ekstrata. U dobijenu smješu stavljamo vanilin ekstrakt. Sve to zajedno mešamo da bi se to sve sjedinilo. Pekač premazujemo sa uljem sa obe strane da nam se smeša ne bi zalepila. Sipamo u pekač. Smešu pečemo 30 sekundi. Sam kejk isfilovati po željenom ukusu i možete na primjer sa pekmezom ili možete na primjer sa evro kremom. Uzmemo viljušku i ovako na kraju izgleda naš crumb cake sa ukusom pekmeza.